Dobar dan, počinje Dnevnik 1 radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Ivana Ferković-Pažić, a ovo su vijesti dana. Izmjenama zakona o budžetu Tuzlanskog kantona moguća veća izdvajanja za subvencioniranje aviolinija kao i unapređenje stanja na UKC-u Tuzla. Potreba je vraćanja onih linija koje su ukinute odlaskom avioprevoznika sa međunarodnog aerodroma Tuzla. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona i investicijska fondacija Impact potpisali ugovor o partnerstvu na implementaciji programa Impact akceleratora i Impact inkubatora poslovnih ideja. Današnjim potpisivanjem ugovora sa Gradačicem, Živincama, Tuzlom i Srebrnikom, dakle nekako smo tu sliku upotpunili i kada je u pitanju Impact inkubator poslovnih ideja imamo čitavu pokrivenost u kantonu. Delegacija Saveza demobilisanih boraca posjetila borce Armije Republike Bosne i Hercegovine, Nihada i Amira. Na lokalitetu Bučje Bara u Čeliću izvršena primopredaja čišćene površine. 2220 metara kvadratnih, demineri Federalne uprave civilne zaštite to su odradili. Predstavnici MAK-a su pratili izvođenje operacije, sigurnost, evo i na kraju prihvatili da je sve urađeno po standardnim operativnim procedurama. Sutra u Bosni i Hercegovini malo do umjereno oblačno. Vlada Tuzlanskog kantona započela je aktivnosti na izradi rebalansa budžeta Tuzlanskog kantona u sklopu kojeg će 2,5 miliona maraka biti izdvojeno sa subvencije aviokompanijama koje se odluče prevoziti putnike sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. Kroz rebalans rashodovna strana će biti povećana za oko 4 miliona maraka, a osim subvencija za aviokompanije, planirano izdvajanje 1 milion maraka za Univerzitetsko klinički centar Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona odredila je smjernice za rebalans kantonalnog budžeta. Pretpostavke su da će rashodi budžetu biti veći za oko 4 miliona. 2,5 miliona maraka bit će, prema riječima premijera Tuzlanskog kantona, izdvojeno za subvencije aviokompanijama koje se odluče prevoziti putnike sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. S ovim korakom mi zvančno započinjemo proceduru, dakle, kao rezultat brojnih i razgovora i dogovora sa nekoliko aviokompanija kako bi osigurali vraćanje tih linija. Pored subvencija za aviokompanije, planirano je izdvajanje 1 milion maraka za Univerzitetski klinički centar Tuzla. 300.000 konvertibilnih maraka vezano za adaptaciju i početak rada dječje psihijatrije pri Univerzitetskom kliničkom centru Tuzli. Zatim preko 600.000 konvertibilnih maraka za adaptaciju i rekonstrukciju klinike za ginekologiju i akušerstvo, oko 30.000 konvertibilnih maraka također za uređenje određenih prostorija na klinici za ORL i 200.000 konvertibilnih maraka sredstva za plaćanje pruženih zdravstvenih usluga neosiguranim licima. Još oko 140.000 maraka kroz rebalans budžeta izdvojit će se za pošumljavanje značajne površine sa 200.000 sadnica, što je projekt kantonalne uprave za šumarstvo i javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona, pojasnio je premijer Halilagić. Vlada Tuzlanskog kantona donila je niz odluka koje će za rezultat imati uvezivanje radnog staža za 15 zaposlenika 5 privrednih društava u kojima je završen stečaj. Radi se o TMN Starić DD Kladanj, Pole DD Tuzla, Union Invest Mašinska montaža DOO Tuzla, AIDA DD Tuzla te Bosnia Valves DOO Tuzla. Imajući u vidu sve navedeno, vlada je odobrila sredstva te dala nalog Razvojnoj banci Federacije Bosne i Hercegovine da sa depozita po viđenju vlade Tuzlanskog kantona kod Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine prenese iznos. Suštinski, dakle, radi se o ukupnom iznosu od 137.087,95 konvertibilnih maraka koje se odnose za izdvajanje za obračunate, a ne uplaćene doprinose u prethodno 5 spomenutih privrednih društava, a u kojima je završen stečaj. I možemo kazati da su ovo posljednji koraci koji su bili do vlade Tuzlanskog kantona kako bi se za ovih bivših 15 uposlenika ovih privrednih društava mogao uvezati staž, odnosno kako bi mogli koristiti svoju zasluženu penziju. 85.000 maraka biće usmjereno podršci povratku prognanih lica za realizaciju projekta u povratničkim gradovima i općinama. Ministarstvo financija Tuzlanskog kantona odmah počinje rad na rebalansu budžeta,
koji bi vlada Tuzlanskog kantona trebala usvojiti 24. oktobra. Potom će prijedlog biti prosljeđen Skupštini Tuzlanskog kantona, koja će najvjerovatnije zasjedati 30. oktobra. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona i investicijska fondacija Impact potpisali su ugovor o partnerstvu na implementaciji programa Impact akceleratora i inkubatora poslovnih ideja na području Tuzlanskog kantona. Impact akcelerator prvi je sveobuhvatni program podrške razvoju postojećih startup biznisa koji su zainteresirani za dodatni razvoj poduzetničkih i menadžerskih vještina i realizaciji poslovne ideje o skaliranju biznisa. Imamo jednu respektabilnu organizaciju Impact iz Sarajeva, našeg dugogodišnjeg partnera. Imamo evo i Ministarstvo za privredu. Nedavno smo realizovali sa Ministarstvom za kulturu, sport i mlade još jedan javni poziv po pitanju razvoja poduzetničkih ideja, a evo sad je ovo drugo kantonalno ministarstvo, što pokazuje da u sinergiji kantonalnih nivoa i lokalnih nivoa vlasti možemo da napravimo čuda po pitanju razvoja privrede. Ove godine smo u gradu Živince potpisali 14 novih ugovora i sa velikim zadovoljstvom ističem da mi u Živincama trenutno imamo vrlo respektabilne poslodavce koji su startale i startup projekata i mi ćemo tim trendom ako Bog da i da nastavimo. Zadovoljstvo mi je danas da ćemo potpisati taj ugovor, stvoriti pretpostavku da u gradu Živince novim idejama i novim mladim ljudima stvorimo pretpostavku da koriste ova sredstva i da i u narednom periodu pokažu i dokažu da mogu biti uspješni poslodavci u gradu Živince i u Bosni i Hercegovini. Ovo je jedna poruka koju želimo da pošaljemo kako jedinicama lokalne samouprave sa kojima zajedno i udružujemo sredstva, znači koja ćemo implementirati, odnosno koja će Impact implementirati, tako i želimo poslati jednu poruku mladima iz razloga što se ovo suočavamo sa kako nedostatkom radne snage i tako i nedostatkom kvalifikovane radne snage i na ovaj način želimo da se mladi, odnosno ne samo mladi, nego svi oni koji su zainteresovani da pokrenu svoje vlastite biznise i oni koji već egzistiraju preko godinu dana, da mogu na jednom mjestu dobiti svu tehničku i sve ostale vidove pomoći. Mi smo također u ovoj godini podržali 11 jedinica lokalne samouprave i dodijelili kao resorno ministarstvo do 260.000 konvertibilnih maraka za razvoj biznis poduhvata namijenjenih mladima. To je svakako jedan veliki projekat koji se realizira u 11 jedinica lokalne samouprave, odnosno Impact fondacija se obavezala da će učestvovati do 160.000 konvertibilnih maraka i nama je svakako zadovoljstvo podržati sve aktivnosti, poslovne ideje i poduhvate koje su namijenjene mladima. Radi sa Ministarstvom privrede Tuzlanskog kantona, odlučili smo da pripremimo program akceleratora koji će se odnositi dakle na biznise koji su registrovani koji su stari minimalno godinu dana pa najdalje do 42 mjeseca. Imaće priliku dakle da apliciraju. Ono što je bitno spomenuti jeste dakle sredstva koja će po biznisu dakle za 15 poduzetnika biti do 19.999 KMU. Delegacija Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona danas je posjetila demobilisane borce iz Srebrenika i Gradačca, kojima je uručena jednokratna novčana pomoć. Plastenik i sanacija krova projekti su koji će ovim nekadašnjim borcima olakšati život. Zahvaljujem se svim ljudima koji su učestvovali u tome i koji su nam omogućili to da dobijemo, jer to nam puno znači. Mi radimo po programu Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona i evo mi smo danas u posjeti da izvršimo uvid, je li tačno po onom planiranom dakle našem dijelu aktivnosti poslova koja smo odobrili i da li je to sredstvo koje smo odobrili tačno u onim svrhama u kojim je i aplicirano. Traži pomoć, a fali se da dobro živiš onako skromno. Životarim kako mogu. Jednima recimo za lijekove, za hranu, za pomoć školovanja djece, drugima za stambeno zbrinjavanje. Nije to sada neka ogromna sredstva, ali eto savez ovaj sa svih svojih nekakvih stavki umanji, dakle, a da bi tim najgroženijim u toku kalendarske godine pomogu.
Danas je izvršena primopredaja očišćene minske površine na lokalitetu Bučje bara u općini Čelić. Riječ je o površini od 2200 metara kvadratnih koja je predana na upotrebu lokalnim vlastima Čelića. Jer se radi o prostoru koji je miniran 1992. od strane stranaca koji su boravili na ovom dijelu, znači Francuzi neki ili legije stranaca koji su bili tu. Postavljali su, znači mine nema zapisnika, na terenu smo našli za vrijeme rada nekih znači naznaka miniranosti, radi se o upaljačima koji su aktivirani i ostacima minsko-eksplozivnih sredstava, odnosno samo košuljice od mina rasprskavajući naljene. Radilo se o jednom zadatku koji je, tako da kažem, izvađen iz jednog velikog MSP projekta koji se radi na području općine Čelić, a u sklopu velikog projekta Slobodna Majevica. Tuzlanski kanton je stvarno imao veliku sreću da dobije taj projekat. Zahvaljujući nekim koji su unutar struktura za deminiranje, stvarno su napravili veliki posao i zahvaljujući tim projektima mi očekujemo i ove godine i naredne godine da će na području Tuzlanskog kantona biti ostvaren znatno veliki rezultati u odnosu na druge kantone. Proces deminiranja općine Čelić koji se u kontinuitetu nastavlja je od velikog značaja za razvoj kako turističkih potencijala, tako i privrednih i ekonomskih potencijala. Posebno ću ovdje izdvojiti proces deminiranja koji se finansira od strane njemačke vlade u iznosu od 9 miliona eura, gdje smo mi u projektu Via Majevica zajedno sa ovih četiri općine u sklopu tog projekta bili u planu i realizuje se projekat da se u potpunosti općina Čelić kao i ostale ove lokalne zajednice očiste od mina. Sud Bosne i Hercegovine odabrao je sudiju koji će voditi proces protiv predsjednika BH entiteta RS Milorada Dodika, a prema pisanju medija to će biti Mirsad Strik. Na sudu Bosne i Hercegovine jučer je održano i prvo ročište u predmetu koji se vodi protiv Dodika, gdje su iznijete osnovne informacije o optužnici. Dodik je tom prilikom pokazao nepoštivanje prema državnom sudu, te nije želio ustati prilikom izjašnjavanja o krivici. Također, tvrdio je kako optužnicu ne razumije. Kada je riječ o sudiji koji će voditi proces protiv Dodika, Strika je već nekoliko decenija obavljao niz pravosudnih funkcija. Neformalna grupa građana osoba s invaliditetom LAM iz Čelića uz podršku nekoliko udruženja sa područja Tuzlanskog kantona obilježili su 15. oktobar Dan Bijelog štapa. Okupljeni na gradskom šetalištu kroz diskusiju o položaju ove populacije iskazali su nezadovoljstvo trenutnim stanjem, najviše u oblasti obrazovanja i zapošljavanja. Do sada imali smo podršku u tom smislu, ali naravno položaj osoba s invaliditetom još zahtjeva veća, da kažemo, kako bi imali, da kažemo, život po mjeri svih ili recimo onaj dostojanstven život. Svi težimo ka tom dostojanstvenom životu, pa evo čak ali mi osobe s invaliditetom nadamo se pozitivnim promjenama i da će nas i vlast čuti i da nam priđe i što više što kažu pripomogne u tome. Mi smo pokrenuli inicijativu kao opštan Čelić da napravimo jedno formalno udruženje tim osobama slijepim. Ono što u toku mi smo imali recimo u biblioteci, obezbeđujemo prostoriju, priznajemo da bi osobe sa invaliditetom, to jest osobe slijepe, mogli se društvo rađivati, te smo finansijska sredstva obezbijedili da kažemo da bilo kakvu vrstu edukacije, da li socijologa, pedagoga, psihologa, ali bilo kakvu edukaciju da opština Čelić spremno da te osobe plati, da bi nekako imali razgovarali sa tim osobama i ono u najvećoj mjeri koliko je do nas opštine i do vlasti pomogli tim osobama. U prostorijama Gradske biblioteke pri Bosanskom kulturnom centru Alija Izetbegović-Kalesija danas je upriličen prijem za Fajku Kadrića, uspješnog lokalnog pisa i najaktivnijeg čitaoca koji je ovom prilikom u biblioteku vratio 500. Posuđenu knjigu. Prijem je upriličen kao dio obilježavanja oktobra mjeseca knjige u Kalesiji koji donosi i 28. kulturnu manifestaciju IKRE. Zahvaljujući kulturnoj manifestaciji IKRE, Kalesija od 1996. godine tokom oktobra praktično živi u znaku knjige, postavši tako značajno mjesto na kulturnoj mapi Bosne i Hercegovine. 28. izdanje ove tradicionalne manifestacije donosi zaista zanimljiv i kvalitetan program. Druženje s knjigom tokom oktobarskih dana počinje u četvrtak, 19. oktobra, promocijom knjige Spavaj obuven sine Mirze Bašića, te izložbom Lik i djelo Alije Izetbegovića. Potom 27. oktobra imamo promociju knjige Onimus Blues Slavice Markočević. A načelno smo dogovorili
promociju knjige poezije Omera Mičijevića iz Mostara, knjiženo veče sa Nadijom Rebronjom i promociju knjige Drugačije obale Hadžema Hajdarevića. Misija manifestacije IKRE je istaknuti značaj čitanja i približiti knjigu čitaocima, te one najaktivnije pohvaliti i nagraditi. Stoga je danas upriličen prijem za Fajku Kadrića, višestruko nagrađivanog lokalnog pisca i najaktivnijeg čitaoca Gradske biblioteke Kalesija, koji ovom prilikom vratio 500. posuđenu knjigu. Pošto sam u Kalesiju došao negdje oko 2013. i tad si učlanio biblioteku, pa mi se dešavalo da naprosto uzmem knjigu koju sam čitao prije samo par mjeseci. Donesem kući i pogledam, ovo pa čitam. I onda mi naumpadne da počnem voditi vlastiti protokol pročitanih knjiga. I dakle, ovaj broj od 500 pročitanih knjiga je od 2015. godine. U okviru manifestacije IKRE poseban značaj daje se domaćim zavičajnim piscima. Tako će javnosti ove godine biti predstavljeni novi roman Hasana Paloša, Jecaji ispod orašina, koji je tek izašao iz štampe. Toliko u Dnevniku. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona.